Uvaženi predsjedniče, ministar Ivica Dačiću, poštovani gosti, želim da vas pozdravim ispred mladih socijalista opština Osečina, čiji sam predsjednik, i ispred funkcije potpredsjednice Skupštine opštine Osečina. Hvala svima vama što ste danas došli da podelimo ove lepe trenutke. Posebnu zahvalnost upućujem predsjedniku Socijalističke partije Srbije, ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Ivici Dačiću. Zatim predsjedniku izvršnog odbora SPS-a, državnom sekretaru u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gospodinu Vladimiru Zagrađaninu, kao i gospodinu Saši Morači, predsjedniku opštine Štinje sa Kosova i Metohije, koji mi je uzvratio posjetu nakon mog boravka u Gračanici u februaru ove godine, kada su održani izbori na Kosovu i Metohiji. Zahvalnost dugujem i svim vama. Kao što znate, naš kraj je poznat po dobrim ljudima i velikom srcu i verujem da ćemo zajednički uz podršku partije nastaviti da radimo za bolju budućnost Osečine, Srbije i naše socijalističke partije Srbije. Dragi predsjedniče, svi mi letimo na vašim krilima i imate punu podršku mladih socijalista iz opštine Osečine. U to ime, dobrodošli i živeli.